Bez obzira što je temperatura u hladu bila oko 35 stepeni u plusu, fudbalerima Jedinstva iz Stare Pazove nije smetalo da juče odrade prvi trening, čime su započeli pripreme za novu fudbalsku sezonu u Novosadsko-sremskoj ligi. Pre izlaska na teren igračima se najpre obratio trener Milan Vujasin, koji je istakao da se od njih traži da redovno dolaze na trening, da izvršavaju svoje obaveze jer su ciljevi najviši, a to je da se ekipa uključi u borbu za prvo mesto. Pa danas se odazvalo 23 igrača. Jelović iz opravdanih razloga nije došao, on će se pojaviti već sutra, Uzelac isto tako. Travica će se isto pojaviti za 2-3 dana na treninzima, uglavnom se svi igrači odazvali. Danas nekolicine je i novih igrača priključenih iz omladinskog pogona. Došlo nam je jedno pojačanje, nam je došlo iz Novih Banovaca. Počinjemo danas pripreme, počinjemo rad. Tokom cijele nedelje odigrat ćemo jedno 7-8 kontrolnih utakmica. Postavili smo neke ciljeve više nego u prošloj sezoni. Pokušat ćemo da se domognemo samog vrha tabele i ako nam se ukaže šansa da za viši plasman. Prvi čovjek stručnog štaba kluba iz Stare Pazove, koji započinje treću sezonu na klupi Jedinstva, je istakao da je plan da se ekipa pojača sa još nekoliko kvalitetnih fudbalera kako bi nadoknadio odlazak Đorđa Šuše, Gorana Lukića i Strahinje Furtule. Do početka prvenstva polovinom avgusta ekipa će trenirati u Staroj Pazovi jer postoje svi uslovi za dobar rad, a odigraće i 7 prijateljskih utakmica. Prva je 15. jula u Staroj Pazovi sa Dunavom iz Starih Banovaca, a 3 dana kasnije sa Radničkim iz Nove Pazove. Pre treninga igrači su upoznati sa promjenama u rukovodstvu kluba. Obratio im se novi predsjednik Milić Stojaković, a predstavljeni su i ostali članovi upravnog odbora. Pa prioriteti u narednoj sezoni, ciljevi su, ali ne mora biti da će biti mogućnosti i polazak na prvo mjesto. Pokušavamo da se pojačavamo sa određenim brojem kvalitetnih igrača u kojoj učestvuje sva uprava koja je trenutno čini 9 članova. Svi su trenutno se prihvatili rada i hoće da rade. Nadamo se da nećemo imati ni financijskih problema, jer opština nam je dala do znanja da će imati podršku ukoliko budemo imali rezultate. Predsjednik Jedinstva je naglasio da će jedan od zadataka novog rukovodstva biti i da se privuče što veći broj navijača da dođe da gledaju utakmice, što do sada nije bio slučaj. Pored fudbalera Jedinstva, pripreme su juče počeli i fudbaleri Dunava i Starih Banovaca, koji se takmiče u Srpskoj ligi područja Vojvodina, a prozivku izvršio trener Branislav Bajić i Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša, član Sremske lige, koga će u novoj sezoni sa klupe predvoditi trener Dragan Macura.